Croatian Perspective provides television programs that encourage, edify, educate, and inform. Pravo je čudo i za povjesničare interesantan materijal kako ste po jednom instinktu osjetili da nad vašom domovinom sprema se jedna užasna povijesna nepravda. Reagirali ste odmah onako kako ste mogli, ali je najvažnije od svega bilo da tada kada smo bili sami osjetili smo odmah pruženu ruku iseljene Hrvatske. Kolika je bila pomoć i briga hrvatske dijaspore tijekom Domovinskog rata? Jedno je sigurno, a to je nepobitna činjenica da bez Božje pomoći i bez goleme pomoći i brige hrvatske dijaspore, njenih vjerskih, političkih i društvenih i športskih organizacija i pojedinih Hrvata, današnja gospodarska i politička slika Hrvatske bila bi bitno drugačija. The here and the now is that Croatia is in serious trouble. That's why we've got to get a lot better in the United States here. The Croatian community has got to get a lot better and get together, whatever you have to do. I don't care whose fault was what in the past or you know, who shot John in 1941. You're here at home. It's a good life here in America. People over there are suffering in the field. They're laying their lives on the line. It ain't no movie. They're devoting all their time to the war. Even in Zagreb now. Devoting a lot of time to the war. You people need to try it. People need to try it. You need to devote more time. Kao nikad u povijesti, hrvatsko je iseljeništvo stalo uz svoju domovinu Hrvatsku. Croatian Americans are concerned about the events in Croatia. They've organized demonstrations nationwide, drawing the attention of the American government and news media to the Serbo-communist aggression against the young Croatian democracy. We must stand up for Croatia's right to be free. The Croatia must be free. The Croatia must be free. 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 Redovito svake večeri u 19 sati Hrvati su priljubljeni uz svoje radio prijemnike. Napeto i s puno bojaznosti slušaju najnovije vijesti iz domovine. Nekoliko stotina Hrvata i Hrvatica okupilo se po veoma hladnom vremenu u poznatom Grand Parku u Chicagu kako bi se molili za mir, ljubav, praštanje i pomirenje među svim ljudima bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost i za našu ratom obuhvaćenu Hrvatsku. We are here to pray for peace. We are here to remember the courageous men and women
who gave their lives so that we could live in peace. But before we can pray well, before we can pray for the peace in the world, we must take a good look at our own community, at ourselves as individuals. Am I at peace with myself? Am I at peace with my God? Am I at peace with my fellow neighbors, fellow Croatians? Uskrsnuće Hrvatske budi sjećanje na neizmjerno poštovanje prema palim hrvatskim borcima i hrvatskim djedovima koji su dali svoju krv za domovinu. Hvala dragom Bogu, međunarodnim priznanjem Hrvatske, uskrsnućem Hrvatske stječemo pravo nositi svoje ime i s njime postati graditelji svoje i europske zbilje. Povijest koja se događa i povijest koju stvara jedan narod teku brzo i ne daju vremena za ozbiljniju pripravu slavlja takvih radosnih događaja. I u ovome, možemo slobodno reći, jednom od najradosnijih trenutaka hrvatske povijesti, dolaze mi upravo na um Gospodinove riječi iz Lukina evanđelja: blago očima koje vide što vi vidite. Kažem vam da su mnogi proroci i kraljevi htjeli vidjeti što vi vidite, ali ne vidješe, čuti što vi čujete, ali ne čuše. Koliko je naraštaja naših sunarodnjaka uzdisalo prije smrti, samo da mi je dočekati, samo da mi je doživjeti. A eto, mi smo taj sretni naraštaj koji je i dočekao i doživio. Čestitam vam svima i na dobro vam došao ovaj radosni događaj, ovaj veliki hrvatski blagdan u predvečerje svetoga porođenja. Živila slobodna, demokratska, nezavisna i priznata Republika Hrvatska.